U partnerstvu sa lokalnim samoupravama USAID projekat uputio je poziv kompanijama zainteresovanim za angažman novih zaposlenih da se prijave za prijem kandidata na dvomesečnu obuku koja će se održati u samim kompanijama. Obuka u privatnim firmama namenjena je mladima do 30 godina starosti sa odgovarajućim nivoom stručne spreme. Poziv je otvoren još 17. oktobra 2013. godine. Selekcija preduzeća biće obavljena do kraja novembra, a preduzeće informisana do 10. decembra. Na osnovu broja traženih kandidata svih kompanija koje su se prijavile za učešće u programu, biće raspisan javni poziv za agencije za regrutovanje kandidata. Izabrana preduzeća imaće mogućnost da obave finalnu selekciju kandidata tokom januara 2014. godine, kako bi obuka na radnom mestu mogla da počne tokom februara te godine. Kompanije koje se prijave za učešće u programu neće imati dodatnih administrativnih poslova kao ni troškova. Preduzeće mora imati registrovano sedište ili poslovnu jedinicu u navedenim opštinama i gradovima, a prednost prilikom selekcije imaju kompanije iz navedenih sektora. Broj kandidata koji se prima na obuku je direktno proporcionalan broju zaposlenih u firmi. Za vrijeme trajanja obuke kandidat će primati nadoknadu od 60% minimalne bruto zarade koju će obezbediti USAID projekat održivog lokalnog razvoja.